8. mart ili Međunarodni dan žena jeste kada su žene uspjele da se izbore za ekonomsku, socijalnu, pa možemo slobodno reći i političku ravnopravnost. Mi moramo stvarati svijet jednak. Svako mora imati ista prava. Žene, to su pre svega majke, zatim plemenite i jake osobe. One u današnjem društvu predstavljaju oličenje, to je stup jedne uspješne i moderne porodice. Zato bih iskoristio priliku da svim pripadnicama našeg pola čestitam 8. mart ispred Srpske omladine Sremske Mitrovice, jer ovo je njihov dan i one treba da uživaju u njemu.